A veliko je pitanje hoće li federalni parlament dati podršku predloženom zakonu. Naime, nakon Saveza za bolju budućnost, izlazak iz parlamentarne većine u federaciji najavio je i HDZ BiH. Ta četvorka više ne postoji, jasno se moglo vidjeti na primjeru usvajanja nacrta zakona o federalnom budžetu za narednu godinu. Četvorka više ne postoji, jasno je da od oznanja lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović, navodeći da ono živi samo kao jedna volja koja se pokazala prije izvjesnog vremena, ali i tome će, kaže, uskoro doći kraj. Odnos naš sa HDZ-om i SBB-om u federaciji je, kao što znate, vrlo dinamičan i ja vjerujem da će on biti dinamičan i u buduće. U ovom trenutku ta većina je vrlo upitna jer vlada SDA, SDP donosi odluke koje apsolutno nisu u interesu građana. Vrlo je jasno da je parlamentarna većina koja je dugo vremena bila na staklenim nogama, definitivno na koljenima. Najbolje se to vidjelo na primjeru glasanja o podršci nacrtu federalnog budžeta za 2014. godinu. Od predstavnika četvorke podršku je jedino dobio od SDP-a. Znači, oni koji su glasali za taj proračun, ti su vlast u Federaciji BiH i treba im omogućiti da tu vlast obnašaju. Mi se trebamo ponašati kao klasična opozicija. Vlada nije glasala za prijedlog budžeta Federacije prošle godine, dakle za ovu 13. godinu i naravno samim tim on preuzima kompletnu odgovornost za taj deficit u budžetu koji je napravljen u 2013. Očito je da su se stranke takozvane nove parlamentarne većine uplašile takvog jednog deficita i sada peru ruke od svega. S druge strane, nacrt budžeta za 2014. godinu podržali su SDA, Narodna stranka Radom za boljitak, HSP i Stranka za BiH. Iz SDA tvrde da je samo bilo pitanje dana kada će se četvorka raspasti, jer nisu imali platformu na kojoj su funkcionisali. Sve se svodilo samo na preuzimanje ministarskih funkcija te mjesta u upravnim i nadzornim odborima preduzeća. Bio je cilj samo preuzeti ta mjesta. Pošto to nije učinjeno, onda to više toj četvorci nije važan ni budžet, ni stabilizacija, niti bilo što u federaciji. I dakle, to na najbolji način pokazuje da su bili u pitanju samo partijski interesi. S druge strane, iste optužbe i SDP upućuje na račun svojih nekadašnjih koalicijonih partnera SDA, koje i krive za raspad ove koalicije, jer HDZ-u i SBB-u nije bio omogućen ulazak u vladu federacije. Sasvim prirodno. Jedini ozbiljan takmac u Bosni i Hercegovini trenutku nam je SDA i njih nema drugo nego da ih pobjedimo. Definitivna sudbina federalne četvorke biće poznata vrlo brzo jer je glasanje o federalnom budžetu potrebno završiti do 9. decembra.